Filmskih festivala u Evropi Exit 2014 bit će održan na dobro poznatom mjestu, Petrovaradinskoj tvrđavi, najboljoj festivalskoj lokaciji na svijetu, a nakon toga se seli na jednu od najljepših plaža na Jadranu. Sa centralnom binom na plaži Jaz, Exit ima i svoje morsko izdanje Sea Dance, festival koji će trajati od 15. do 17. jula. Ljubitelji elektronske muzike od 15. do 17. jula moći će da uživaju u performansu najboljih svjetskih izvođača u okviru sadržajnog programa Sea Dance festivala. Ova manifestacija će se po prvi put održati na plaži Jaz u Budvi. 3 festivalske večeri imati jednog izrazitog headlinera, veliku svetsku zvezdu. Već prvo veče, 15. jula, utorak, nas očekuje jedno od najvećih svetskih imena Jamiroquai, miljenik domaće publike. Zatim sutra danas čeka nastup DJ Example, koji važi za jedan od vodećih svetskih DJ-eva u ovom trenutku. A u četvrtak, 17. jula, nastup band Underworld, verovatno najznačajniji sastav elektronske muzike. Trodnevni događaj u Budvi trebalo bi da privuče veliki broj inostranih gostiju. Očekivanja su prvog čovjeka opštine Budva, Lazara Rađenovića. Vjerujemo da Exit festival obećava i dolazak i do 25 pa i 30 hiljada ljudi. Jedan broj gostiju po očekivanjima organizatora u skladu sa dosadašnjom praksom će svo vrijeme boraviti na Jazu. Reći ću da su organizatori uzeli čitav kamp i upravo je procjena da će nekih 8 hiljada ljudi boraviti na Jazu 3 dana i biti dio tog festivala. A za cjelokupnu organizaciju opština Budva će iz svrsishodnosti izdvojiti čak 400.000 eura. Time smatram da jeste misija lokalne samouprave da sredstva građana, javna sredstva stavlja upravo u onu službu za koju smatra da će donijeti neko dobro, napraviti jedan ambijent i kreirati najdirektniji način da naši građani zarade, da naša privreda dobije boljitak. Sa Rađenovićem je saglasni direktor Nacionalne turističke organizacije Saša Radović, koji smatra da Crna Gora kao turistička destinacija uvijek mora ponuditi nešto novo za bolje sutra. To svakako nije ispod 10 miliona eura. Ono što je jako bitno da kroz Sea Dance i kroz more drugih festivala, lokalnih, crnogorskih, koji su već tradicionalni, gradimo taj imidž zabavne manifestacije. To su doživljaje, to je iskustva i to jeste turizam. I to je ono što turiste privoli da se ponovo vrate. Čini mi se da nije samo koncipiran da animira turiste koji su već u Crnoj Gori, nego je upravo da dovede jednu značajno novu ciljnu grupu i nove turiste u Crnu Goru sa svih tržišta gdje Exit postoji kao vrlo jak brend. Cijena jednodnevnih ulaznica za Sea Dance bit će 17,99 eura za prvi dan festivala, odnosno 12,99 za drugi i treći dan, dok će komplet za sva 3 dana festivala iznositi 29,99 eura. Sigurno će biti dobro na Jazu.